السلام. Što sam mali kifu. Pa ne znam, pitaš je. Moramo sve što je. Sletaš ovo? Sletam? Ne. Samo... Ne. Širk. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mogu li znati pitati pitanje? Kad stojiš tamo. Dobro, ovom. Sveti ja. To je kipod, kamen. Da, da. Učiš sad nešto, vidim te spiju. Da, da. Mogu znati riječi koje izgovaraš? Oče naš. Jesi na nebesima svetica, ime Tvoje, dođu kraljestvo, ne volja Tvoje, kako na nebu, kako i na zemlji. Kruh naš svakdan daj nam danas, kako i mi otpuštamo dužnicima naši, ne uvedi nas u napust, nego izbavi od zla. Amen. Bože naš, umjesto oče. Oče naš, oče naš. Jer oče je drug, od čovjek ima... Bog je otac. Bo, otac... Svi u nas. Kako otac? Otac. Jer će to pojam otac ispoštivanja, kažemo, kao nešto što je iznad svega, ali otac u smislu postoji kod čovjeka, otac rodi dijete, otac majka. A to je drugo, on je otac nešto što mi ispoštivanja, da je tu riječ, spravnije da je izbjegnemo, kako ne bi oponašali stvoritelja sa stvorenjem. Kažem, otac neko ko ne razumije. Da, ali on se uporedi sa čovjekom. Kako? On se uporedi po našoj Bibliji. Kako se uporedi? On je stvorio čovjeka i na poniznost i na dobrotu, jer je on dobar i ponizan. Da. Tako da se on poistovjetio na taj način. On je stvorio, a mi ne možemo stvoriti čovjeka. Ne možemo, ali on nama primjer. Da, mi smo isti, on je različan od nas. Mi smo stvorenja njegova, robovi. Njega molimo, on ne moli nikomu. Njemu ne treba naša dova, ne treba. Ali zbog čega stojite u kraju, kako bi nazvao? Pir. Kakva svrha da kraj toga stojiš? Zato što je to lik Svetog Andre, koji je živio, koji je umro u 12. 13. vijeku. 324. po Miladiju i Salih Selam. Gdje je živio? U Padovi je živio, inače Portugalac. Gdje je ukupan? U Padovi. Da vam kakva svrha sada ako staneš kraj mjeg? Ima posebne molite koje se mole njim. Ne smijemo čovjeka moliti. Čovjek je čovjek. A drugo, to je po vaše. To je po Kur'anu. Ne, naše i vaše. On je on zagovornik, on zagovara kod Boga. On moli kod Boga. Ne, posredni. Jeste. Ali to za Bog voli da se rok obraća njem direktno, jer ne traži da mu... Jako... Imaju molite koje se direktno, a ima se, jer dosta suđe. Čudesa se desilo, gdje se, kad se moli Svetom Andrijom. Da, ali to može biti vid iskušenja. Allah time iskuša, kad se nešto dogodi i da imaš to, da bi te time, jer Bog nije zadovoljan da isto kad dođe, ja razgovaram s tobom i gledam ono, tebe ne pitam, ponižavam tebe tako. Ako sam došao te s tobom da razgovaram, onda trebam se tebi direktno obraćati, ne preko nekoga. A Bog je odabrao njega? On je... Mi smo svi robovi, sve nas je odabrao da živimo, stvorjeno da nam život i ovdje određeno vrijeme svi živimo, nekoga više robuje, neko manje, nekoga nije će u potpunosti, ne postoji, ne bi znao Boga. Ali Bog nije zadovoljan da nešto što je on stvorio, molimo mimo njega.
Pa makar bio živ ili mrtav. Jeste, a Bog je zadovoljan da se moli kako god moliš, ali pošteno da moliš. Ispravno, iskreno, srcem. Jeste. I da njemu se... A kako god, ali samo da ti pošteno iskreno. Jer neko će, pa tu je, ako nas, znam da velja. Meni sad kad vidi vas da stojite kraj spomenika, oni sad čude se kako ima čovjek, kakav je smisao da čovjek stoji po propovi i do ovom dozor. Zato što, to je bolje, čak vidim, ja vidim kroz njega Boga. Kako je? Fino. Jer znam da mi ga Isus voli i s toga. Bog nas vidi, mi njega ne vidim. Ali da osjećamo srcem kad ga molimo, e to je istina. Kad se Allah obraćamo da u srcu doživimo taj osjećaj i onda nam Allah to čuje. Ali znači treba i u kući, gdje god se nađemo, znači Allaha molimo. Jer što bi to snimali? Da mi radimo na polju islamskog misionarstva, imamo tumačenje Kur'ana u gradu. I onda stalo nam je gdje god neko vjeruje, ovi objekti koji su napravljeni sa nijetima vjere. Pa Kur'an i Biblija su 75% isti. Imaju za korijen isti. Ali 75%. Biblija je nastala prije 2000 godina, Kur'an je nastala prije 2600. A zašto sukob između Kur'ana i Biblije? Ja. Zbog čega vidite ovdje, ona ide u džamiju. Zašto sukob između Biblije i Kur'ana? Božije knjige nemaju sukob. To ne treba. Božija riječ je uvijek isti sadržaj nosi. U smislu, znači nema nešto da kontrira. Zato sad kažem da je 75% isto. Ali danas ne postoji Biblija onako kako je Bog spustio. Ja ne postoji, svaka verzija ima svoje viđenje. Ona je pisana po njegove knjigove. E, sve ima katolička, ima ovo, ima... Ovo je kasno. A zašto sad to razilaš? Zašto se ti? To ne mogu razilaš. Ne mogu razilaš, jer prava vjera treba da ne sve na jednu stazu izvera. Pa to ne, evo, ja presunim. Da, to ne smije da priđe. Ja sam pa Ivo. Dobro, kako Ivo? Dobro, kako ste vi? Dobro, hvala, vi? Dobro, nešto smo na posjet crkve. Hvala da kao malo, prošli put smo imali se, bit će obred ili nešto? Ja sad radim na crkvi. Sad vidim ga u renoviranju nešto. Renoviranju, tako. Nemam najsela, a i otkad Ivo ovdje djeluje, pokoj vrnu na ovdje. Ja, pa ja sam ovdje već praktički čitav život. Od 80. godine. Najsela, gdje je rođen Ivo? Ja sam rođen kod Zenice. Koje mjesto? Poljske kod Zenice. Poljske, ajde. Ja sam moja sestra Adana, puno. Tako. Odakle ste vi ovdje? Ja sam rođen Kalesije, u Tuzle. Aha. Ali imam misionarski rad za polju islama, u gradu, u sredu i potpuno. Ajde, kako se vi zovete? Jusuf Bojač. Tako, fino, molite se Bogu, jel da? Ala Allaho jedno. To nas jaja, to nas povezi. I mi vjerujemo jednog Boga, mi vjerujemo jednog Boga, to nas povezi. Svi ljudi bi trebali da znaju za Boga jednog. Ja. Nema drugog Boga da jedan. Ovdje moramo biti. Muslimani, kršćani, židovi, vjeruju jednog Boga. I to nas mora biti jasno. Ali je problem, to svi imaju taj cilj, a na putevima se razilaze. Pa to je. A dobro je da znamo da je jedan cilj. Da je Bog jedan. I naša je obaveza da ljude odgojimo, da Boga znaju da vjeruju. A mora biti bolje Bože da bude više putova. Putova. I u Kur'anu to stoji. Ima neki puteva kojima nećemo propasti. Ali ima puteva koji... Ne smijemo mimo Boga. Sad pitam zašto stoji kraj kipa. Kada je preko Antije koji je umro tada i tada 320 koje, ja njegov lik vidim i pričam, od Boga vidim. A mi ne vidimo Boga, on nas vidi. Ali stojati kraj kipa u islamu, znači mi ne obožavamo nikog do Boga jedna. Pa i mi isto tako. Ni živog čovjeka, ni mrtvog, nismo mu... Mi isto tako, mi ne obožavamo kipova. Kipova je samo znakov, jezik, isto riječ. U nas su kršćana kipovi i sve, to je jezik. To je isto što riječ ima sada, treba nam mi dovoljna riječ. O znakovi koji usmjeravaju nečemu. To je samo znak. Ali neko ko ne zna, može to krivo pojmiti. U nas je bitno, po Gospi, Mislava, Mami, Mirjami, po Svetom Anki, sve to put Bog, po Bog, to put je Bog. I ljudima treba nekima više, nekima manje. Nekom ovo puno znači, nekom ne znači. U nas ima puno pluralizam. Čitate Koran, imate naviku da... Imam ja Koran, imam i Koran u kući, imam ja Koran, pročitao sam dva puta Koran, ja čitam kao meditativnu literaturu, kao molitvenu literaturu, ako molim se, to je Koran je sveta knjiga. Božja riječ, isto koji bi bilo kao da vrati se poriče. Sve su knjige da sve sa istim ciljem, s istim porukama, samo su ljudi nekad Božju riječ predstavljali pogrešno. Onda dolazi novi poslanik da korikuje, da ispravi.
Tako i u znanju ljudi. Znači, nekad saznaju, pa zaborave, pa dođe neko pa im vrati. Zato vjeru treba uvijek oživljavati. Treba neko da posjeti ljude, da ispravi. Uvijek, točno. Ljudi su uvijek udali odmah, a uvijek treba vraćati Bogu. Ipak, to je. Za znanje o vjeri gdje... Mi religijski radnici trebamo jedne druge podržavati. Ja imam ovdje hor u kojemu pjevaju i muslimani. I pjevam muslimanske pjesme. Ja pjevam Ilahije, ovaj, pjevamo i ovdje u ovoj crkvi, sa njima slavimo Boga. Tako da pokažemo ljudima da mogu biti različiti, da su svi jednaki i da svi idemo isto. Da. Treba srca vratiti na izvor. I poštivati se, točno, točno. Da izvor proradi. Kad izvor bude čistan, da ćemo lako otkriti ono što je neispravno. Tako je, još sve. Drago nam. Sad će biti fina crkva, uređena. Evo vidiš, jedno je pravo za radore. Ko radi? Eto, ovaj, majstor koji glavni uređuje muslima. Dakle, Sarajevo? Mi imamo onako nekako, može, samo neke stručnje. Koje godine je uradio objekat urađen prvi put? Napravljena je crkva početkom prošlog stoljeća, negdje 911. Završena, ja. A sada je puno smo mijenjali struju, pa tako moramo i fino vidjeti. Jel su prozori jako lijepi. Ovo je ovdje iz Biblije stvaranje svijeta u početku, vidite se tako u Bibliji u početku stvori Bog nebo i zemlju, ništa nije bilo. Onda stvori vode, to je ono Bog tako stvaranje svijeta. Evo tamo stvaranje Adama i Eve, stvaranje ovaj, to je sve, sve stvaranje. Ovo su jako pokučuveni prozori u svijetu. Kad je bila olimpijada, to je To je projektant prvi, ne znaš? Vancaš, taj je poznati. Austrugarski radnik? Pa on je živio ovdje u Sarajevu, on je pravio puno sarajevskih zgrada, crkava i drugih zgrada. Ja mislim da je pravio i poštu sarajevsku. Dolje u privatni, on će to jedan poznati, Vancaš jedan. On je, nije, on je Vancaš je, nije Austrijanac, on je Čeh. Čeh. Iz Češke. Iz Češke. Koban Sarajevo je ono. Ovi ljudi ako daje, ovo je za sirotinu. Prvo sve to gano. Što god ovdje dobiju se stavim i dadim na sirotinu. I to su većina muslimani. 80% ljudi koje mi dadimo prvo sve to gano, su muslimani. Mi ne gledamo šta je, samo neke sirotinje koje gledam. Dakle, ovo je prvo sve to gano i sve što ovdje, ja znam, garantit ćeš, i više što dadim na sirotinu. Sve što ovdje se dadim, to je prvo sve to gano. Uopće zinite se. Dakle, ovo je, to je isto Merhamet. Ovo je za sirotinu. Krv svetog Ante, imam i organizaciju veliku, to je za siromašni ljudi, to znam. Znači, a šta je ovdje ispisano, ovo prozori se ovdje? Ne, to je, ovaj ribi, to je mozaik sa ribicama. Riba je bila znak kršćanstva, ova prvoga, ova, to je ihtis. A ono što je samo tamo, ono je Marijan, poštena iz toga malo. Ja, ono, ovdje su ovdje ribice na mozaiku. Obrat, ima svaki dan ujutru u 7:30 i ima u 6 sati sada, ali smo sada premislili kapelicu tamo. Samo sam. Bog rado vas. Samo sam je nastoji zajedno sa objekom mojim. Samo sam građen isto vrijeme. Samo sam je ranije, prije hranje. Bila je stara žlika, neki rekao, samo sam pao srušeno. Ima posjeti na obradu, dođu na jutru? Ovako, nedjeljom i utorkom, puno prošlo. Nedjeljom bude oko 700 ljudi na misama, a utorkom bude više sada. Obično dan, ma ne da to su sada večera 6 sati, bude možete se 5-10 tako nekad više razi. A nekad uzmu, misa se moli za neke pokojne, pa onda ubijte dođe. I ovdje u crkvu svaki dan dolaze ljudi, molite se, ovo je crkva, molite se. Vrlo često dolaze mnogi muslimani koji smatraju da je Boži čovjek, odlučivo na Boga. I kad mene pitaju muslimani kako će se moliti ovdje, ja kažem baš vam da. I možete naći ovdje nekada ljude stavio u crkvu. Prosu, okrenu se prema Medini i klanjaju. Poslom tako. I ljudi to poštuju i mi to nikomu mi nećemo kazati da treba mijenjati svoju vjeru, da treba svaki ide svojim. Bog to određuje. Bog određuje koji će put kuća. Ne ja, da ja neću kao sada onda samo unosimo neprijateljstvo. Koliko je otvoreno
kontakte, dijalog i... Za uklanjanje mržnje među religijama, za uskanje straha od komunikacije, kažem, ovdje dolazi puno muslimana koji pjevaju u ovu sažu, pjevaju 12 sati vijesnici, uvijek večeras na televiziji, u tom oru su sve religije. I mi pjevamo, mi to zovemo i brahminska ekumena. To znači, ove sve židovi, kršćani, muslimani koji vjeruju jednog Boga. Mi to pravimo jednu simfoniju religija, zovemo, i pjevamo zajedno. Ja znam i Lahija, 10-20, imao smo koncert i slavke muzike. Tevam Cerić, najedno samo. Molim? Tevam Cerić. On to, koji misli Cerić? Hvala. Reš, on je bio na našoj, imao smo koncert u Bošnjačkom institutu islamske glazbe, čiste islamske glazbe, dakle, sarajski, Srbi, Hrvati, katolici, židovi, svi smo imali. Imali smo u Bošnjačkom institutu koncert. I dođu ovdje nekada, također u ovoj crkvi, tjeva zbor, kaže u srebegove medrese, mi to pozovemo, kad je susret religija, onda svaka religija zove na sve religije. I onda, rečemo, dođe predstavnik muslimana, obično reis pošalje Dalitovića Ferida, i onda on predstavlja, ono pročita iz Svete knjige Kurana, i pozdravi ljude, zbor otpjeva neku ilahiju, i tako, tako se predstavimo jednim drugima, da se družimo, da se da nas Bog ne rastavlja, nego da nas Bog diži. Mi smo svi prije svega djeca Božja. Robovi Božja, djeca Božja, kako god hoće. Bog nema djecu, on je stvoritelj, nema ženu, nema, a mi smo robovi, svi. Bo Bog nas je stvorio, znači da je to, možemo od Boga najaviti, to je različito, neko zove Boga i otac i majka, ga možemo zvati ili roditelj, ili stvoritelj, ili to što znači jezici, Otac, tu riječ ko ne razumije, misli da otac, kao da imaju suprugu, otac je čovjek, a Allah ništa mu ravno nije, on je iznad toga. Ja ne mora to znači, to u nas ne znači da imaju suprugu, nego stvoritelj, znači, kažem, otac isto je to i majka, može se reći majka, roditelj, to znači. Da. Svaka riječ ima više značenja. Da, zato kod tumačenja riječi, nekad neko mora da provodi zbog toga, Allah daje nekad وَيُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَمَّ وَعَدِهِ govorio je vrijeme nekad kad su mijenjali riječ njenog mjesta ili izostavili je ili je krivo protumačili da dolaze generacije koje ne razume uopšte kontekst a misli da Bog ima dijete, da Bog ima, da moli čovjeka zato je Allah subhanahu wa ta'ala slao knjigu da ispravi gdje bi čovjek skrenuo da ne bi se dogodilo da vjera bude izgubljena iz originala da ljude spoji na čistoj jer izvorska voda kad teče ako je ne budemo prečišćavali može da se pomuti. Da, ali izvora ste izvora. Ja poštujem svaki, dakle ovo je bitno za mene. Mi se moramo danas dogovoriti, svako svakoga poštivati. Bog, i dati, pusti Bogu Božje. Svako ide svojim putom, prospektiram, učimo jedni od drugi. Ja poštujem, meni se obrate nekada ljudi i kažu možeš mi pomoći da ga utvrdim u islamu. I ja to učinim. Vjera nam isto. Objašnjam kako se moli, kako se živi. A ostalo, Kur'an ima svoju zajednicu. Znači, nekoliko ljudi tako koji se meni obratio ovdje. Dakle, nikad mu nisam rekao ti trebaš skrenuti ovamo ili tamo. Ne, ne. Bog to određuje. Dakle, trebamo poštivati Boga u čovjeku, Bog sa nama komunicira i poštivati. Dakle, tu se moramo, ja znam na to puno radim, dakle, da uklonimo među religijama ovo, imam takmičenje u dobru, ali ne u otimačnu, da koristimo propagandu i nije vjera ekonomija. Vjera je sve, Bog se klanja. I posle god Bog klanja, Bože. Ali samo jedna istina. Dijalog. Molim? Samo jedna istina. A šta je istina? Istina. Nije jedna istina. Svak ima istina. Šta je sad jedna istina? Istina je postoji Bog. E sad to je što mi sve kažemo jedna istina. Šta to znači da je istina? Istina se živi.
I kad ti rekneš da ima Bog, ništa to ne znači ako to ne živiš. A? Ovako, Biblija i Koran nisu iste knjige. Znači, to su dvije različite knjige. I Allah uzviše drugačije znači Koranu govori nego što ste govorili. Onda ne mogu da budu dvije istine. Razumijete? Samo jedna istina. I koja je istina? Istina je, da je nema drugog Boga osim jednog Boga. To je istina. A kakva je razlika između Inđila i Korana? Kakva je razlika? Pa razlika je, razlika je što je Inđil iskren. Da, Inđil u originalu je, govorimo o originalu, ne govorimo danas lekciji koja postoji. Ja mislim da se... Govorimo o originalu Božjih knjiga, vjerovanje Božjih knjiga. Spio sinoć na decu? Centru. A? Ka, šta je od poimanja? Nije pravilno reći da... Vjerovanje u Božjih knjige, moramo im sve vjerovati. Da. Da su od... Ako ti kažeš da je Biblija iskri, da je Kuran, da je Evanđelje iskri, onda ćemo mi, onda će kršćani reći da ne valja Kuran. Nije to pravilno. U Kuranu ima, ima ljudi koji su, se drže Biblije, koji su kršćanima i koji su židovi, i to se, mi zajedno u Kuranu sa njima živimo. A ne, dakle, svaki govor koji drugoga ponižava ne. Isto kad u nas, mi smo kršćani prije govorili, židovi su stari, stari zavjet, pa ne, nije pravilno. Danas ja učim, učimo se da židovi imaju svoj put i mi poštimo. I zajedno, i sto muslimana. Jer ako vi sad govorite nekomu da je nešto nije ispravno, odmah kod njih stvarate reakciju, fanatizam i onda se ljudi tu koji mrze ime Božije. Poštuju svako. Dakle, može se gledati, čitao sam na Kur'an. Ispravno je da kad vidimo grešku, ako vidimo grešku, da. Znači da dijalog zdrav vodimo. Prijatelj ti je onaj ko želi s tobom dijalog da vodi. I ako vidi nešto što ti ne vidiš, njemu je obaveza da ti približi. Da. To je pravilo kod ljudi. Znači ljudi ne smiju biti, postaviti se neprijateljski prema jednom drugom. Oči, nego se postaviti tako da su svi od Allaha subhanahu stvorani da znaju. Ako vidimo različitost, onda pitamo zbog čega, zašto, da li je tolerantna, da li je dozvoljena, da li... Ako neko moli kamen, ako neko moli, obožava kravu, kažemo Allah stvorio kravu, Allah stvorio kamen. Poštujemo to što Allah stvorio. Ali moliti nekoga, nikog drugog do Boga. Znači, tako se ljudi zbližavaju i tako vjera ljude izlači iz ponora. Svata je napomenuti da svi za jednog Boga iskreno znaju. I kad su ljudi čvrsto vjeru proučavali, uvijek je manje sukoba bilo u narodu. Kad su ljudi vjeru ostavili, zapostavili Božju riječ, zanijekali, onda je došlo do toga da Bog kažnjava narod, što neće da ga vjeruje. Eto, dobro, ja moram se sad spremiti, imam misu. Ova, ja imam misu, tamo ćemo sad u kapelici imati misu, imamo premišljicu. Tamo upravo danas premišljamo crkvu tamo u jednu prostoriju, jer se ovdje ne može moliti Bog. Da, drago nam je. Ajde, znam da ste bili ovdje. Kad ne iđemo na literaturu, imamo tri istine koja govori o kršćanskom vjerovanju. Reče, da imamo kontakt, tako drago nam da imamo ljude koji su ovdje. Ljudi ne smiju biti izolovani da spremno drugog ovoga, ne se ja neću mislim. Ajde, živjeli! Prijatno, sa najmanje. Hvala. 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 On uči muslimane tamo, ovaj zaključ ovdje. Zar im treba sve stave koreci? Ovakve im dođa tu na dijalog o Allahu jednom. Ona on je bio sebe. Ne, ne, mislim, Allah na čovke crna. Da je, šeh, ti si na javnom mjestu gdje se šeitan obraća, ukazao. Na sudnjem dan ona je čula i vidjela. A da nisi došao, moraš ti da goriš u vatru zbog nje što ona tu moli. Alo? Slušaj, što ozbiljno. Ti spavaš kod kuće, on moli kamene kida. Ti znaš, on ne zna. Oni vidiš kako ga se primljivo te primiše. Nisi te kamenjem nagocali. Ovaj ti rekao napolje. Koji je gori? Ovaj ključa naš ovdje. Što si muslimani dozvoli da tako bude? Znam je, nemaš ruči. Ovdje ga ti te zna da ti zna. I mnogi muslimani misli, imaju oni korijene koji su iskrivili kosti.
Teško li se muslimanima što nisu podučili ljude, vjeruješ? Da bi drugog podučio, ali trgovine vidiš. Plakata ondje, plakata ovdje. Da mi je zaključanje. Trgovina odključana. Stav dan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allahu akbar, la sharika lahu. Lahu al-mulku yarab. وهو على كل شيء قدير. سبحان الله سبحان الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الذي لا إله إلا هو. بسم الله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. شيخ jedno pitanje. مالك يوم الدين. Danas sam prišao u jednoj djevojci tamo što radi sa mnom. صراط الذين أنعمت عليهم. رب الخلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر غاسق إذا وقب. الله لا إله إلا هو أتقول بسنة السماء سبحانك رب الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله
Stalak, stalak. Armina je stalak, moraš tako početi. Da, smo ponovno. To su redki pojedinci koji na ovom svijetu nisu Trebaš biti s nama ova češće. Hvala počasti i Arabi ovo breke neki seba. Allah, znam da sam krenuo, ali eto stvarno kad sam vidio da je zaključan žanja. Ja, da si našao prije, ne bi mogao i uvijek. Kada nam odredi, brad. Drugi put se potruži da ne kasnije. Ovaj, Dijana što nam je obećao. Znaš, ja Allah, vidiš ovdje od kuće. Ova grehova je najbolje. Grehova je najbolje. Ne, jedi noći spavaju. Tu, kod opću je tamo. Spusti ga tu. A ja kao ovaj. Če neko danijet, neće mi. Kur'an da uči. Ima neko Kur'an sa Musa sa sobom. Da. A dakle ti dalje vrat? Unutra ima. Otvoren unutra. Otvoren unutra. Otvoren unutra. Allah. Znači, znači muslimani vole pijace više. Treba im preispitat se, dobro. Ja vam muslimani. Mesčidi, mesčidi. Gdje smo Kur'an učili na pamet, uvoj sobi gore prvoj. Druga, da si za njim sprati. Onda sam čišao dole u prizemlji, dok su ovi učili dan za, za ocije. Ja radim, prijatno. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. 84. 85. 6. Kur'an uče, čitali mu čestrije će. Samo brate da neće me ako... Znači, ja neće na MP3, jel? Da. Stači, uzi ga, daj ga vam. Stači. Čeo da radi, daj. Daj. Še, mnogi bolje... Nije svako. Nije svako. A onaj koji... Kojeg je čest nijet, koji znači inšala... Nijet? Le, to nije dobro. Primat ne. A dobro, inšallah ima znanje. Da, inšallah, to mora znat, da li ima znanje. A dobro, sad uzi... znanje ko Ali nijema, ali što da, tiče... Da, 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 vi svi još morate sa sobom doma. Ostavite mene da gledaju kako mi klanja. Da goći, da, sa vam bez tih goći. To sam da, a ja ovo. Ko je ona? Ne, ne. Ona je Božu muslima. Ja, zovu muslimane da je nuk pute djeti. Šta? Ja, ti si čao mi izašao, Allah ti. Allah ovaj odredbi je sve preči. Jel še ja trojka, no? Da, on će Allah da uđe moj god, da, on je odredbi. A ona je gdje? Vinc. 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 Da, Ivo, kaj je selam? Sve puno je po cijelu. Lajnu putio. Jer oni imaju površno poimanje čistine vjere. Bitno da se vjeruje, hej. Bitno da smo mi svi... U jednom bomu. U jednom košu, a što ima i osoba? Kada dođemo s nalaka, da se otkrivo sa pregodinu. Da, hejero! Treba neko otići, onda hvala, dođe, nema kipo. Ili si iskreno laha zamoliti da počnu kipovi hodati. Onda će ovdje reći da, i da izađe van, padu u Miljansku. Karame. Da se oči ti rijeka. Pozmijem. Allahu akbar. Da, iskren. Kod Mekke je bilo kipova pa su neki panjali. Da bi na tom mjestu. S tim lijetom. Da za njeg dijem. Kuće i odabrano. Bismillahirrahmanirrahim. Naša poslana vješa. Pa ja se recimo da ćemo se Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، اشهد ان محمدا عبده ورسوله، ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهول، njega slavimo i njega veličamo, njemu se subhanahu wa ta'ala pokoravamo, od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi napravi put, taj je upućen, koga on jelle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema tog koji će ga napravi put uputit. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, a najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu i poslaniku njegovu. U ovom sedmičnom dersu, fi tefsiri min kitabillah, u tumačenju Allahove knjige, družimo se u zadnjim dersovima sa tumačenjem surat Ibrahim alejselatu vesselam, poglavlja koje nosi naziv Ibrahim alejselatu vesselam, kojim djelje še'nuhu ističe događaje vezane za to najodabranije Allahovi poslanika alejselatu vesselam, koji je našao svoj narod da robuje kipovima, da ima krivo vjerovanje, da bi ga djelje še'nuhu izveo ka Mekki i naredio kasnije da obnovi hram, sagradi Kabu, koji će se Allahu jednom moliti, čist din ispovijedati. I Allah subhanahu wa ta'ala ističe kako je Ibrahim alaihi salatu wa salam bio na čistom dinu, na čistoj vjeri. Zato se mnogi danas svojataju, kažu da slijede vjeru Ibrahim alaihi salatu wa salam. Mi smo kršćani danas, jevriji, kažu Ibrahim, da je njihov uzor, jer oni nude porijeklo i njihovi poslanici, naši, kako Musa alaihi salatu wa salam, Isa, od znači od Ibrahima a.s. tako da hoće da kažu mi smo sljedbeni, a Muhammed a.s. zaboravili. Jer je došlo Kur'an koji im je rekao gdje su pogriješili Allahova riječ, pa bilo im teško da prihvate i slijede roba Allahovog subhana, koga dželle še'nuhu odabrao da bude od Araba, najodabraniji poslanik a.s. da shvate da je dželle še'nuhu taj koji odabire ko će biti taj koji će dostaviti posljednu knjigu i posljednu riječ. Zato mnogi danas prema Muhammedu a.s. su nemarni od sljedbenika knjige. Zapostavljaju govor o njemu, o njegovom životu, o davetu, o Kur'an i Kerimu, a prihvate i govore da slijede Ibrahim a.s. a da slijede Ibrahim a.s. iskreno slijedili bi Muhammed a.s. Zato vidimo ajetima kojima dželle še'nu ističe to kako su bili oni ti koji su činili Allahu širk u vrijeme Ibrahima a.s. da su Allahu subhanahu wa ta'ala nekoga drugim ravnim smatrali i obraćali se nekom drugom mimo Allahu. Kaže dželle še'nu u ajetu 30. وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادَ لِيُدِلُوا عَنْ سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعُوا فَإِنَّ مَسِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ. Pa su Allahu subhanahu wa ta'ala učinili neki ravni, endad,
džem'u nid, da uzme nekoga drugog kao da parira Allahu subhane. Pa ga moli i traži od njega isto ko što se Allah moli. A vi kako kaže osoba ispred kipa, da preko Ante mi dolazimo do Boga odobe. Kako kaže. Znači, obraćamo se Bogu putem Ante. Ante je taj koji će nama odraditi. Ono, la havla wa la kuvvete ila billah. Znači, to je vid. Zašto? Li jedun, li yudillu an sabili. Da na takav način sa njegova puta, ispravno koje Allah voli, odvrati. Anto ako je vjerovala, sad za sebe vjerovala. On će za svoja djela biti nagrađen ili kažnjen. A ti isto, obraćaj se Allahu i ja, ispravan din, ispravnu vjeru. Ne zna čovjek, la priđemo mu na najljepši način. Da on shvati i razumi da nam nije stalo da da mu pomognemo da izađe iz kufra i širka i vrati se u robovanje Allahu jednom. Pa da dovu nikom ne upućuje do... E to je mi se naš din, da ih. Da Allahu pozivamo na najljepši način. Jer to otvara srca ljudi i onda ljudi uviđaju da istina i zabluda nisu jedno. I onda Allah subhanahu wa ta'ala putem toga upućuje onoga koje je za uputu. Kul temetta'u fa inna masirakum ila nar. Ti koji neće da Allahu jednom robuju, koji kipove uzimaju, kaže, reci ti njima, Ibrahim a.s. Kul temetta'u, u tom svom lutanju i zabludi, obraćanju kipovima, ostanite do određenog roka. Mislite da je to užitak, da je to, ajde, provedite se s tim. Dokad? Fa inna masirakum, konačni boravak vam je vatra. No. Sama sačuva vatre. A znači plod širka je šta? Jahannam veli arbe. Ako čovjek nije Allahu čist u ibadetu, pa moli nekoga drugo, Allah neće biti zadovoljan s tim robom. Allah nije zadovoljan od svojih robova da mu čine širk. To najviše prezire i mrzi. Jer na takav način odlaze od cilja. Oni sami se okreću od upute i na takav način Allahovu srdžbu izazivaju jer nekoga stavljaju njemu ravni. A to je nepravda prema stvoritelju Subhana i laž da neko drugi je božanstvo, a niko do Allah Subhanahu wa ta'ala nije dostojan robovanja i pokornosti i dove, kako kaže Jelle Še'anu, a ti reci kul ibadije allazina amanu, a ti reci o robovi moji koji vjerujete, yuqimu salat va yunfiqu mimma razaqnahum. Reci njima šta? Da klanjaju namaz, da obavljaju ispravno, znači namaz, va yunfiqu mimma razaqnahum, i da dijele od onoga što smo i mi dali. Znači ovdje je imetak koji imaš, da tvoj, Allah ga dao tebi, moraš da mu vratiš dio i imetku, znači ima pravo. Obavezu rob, uzmi što te treba, ali ostavi za da budeš spreman da žrtvuješ u dinu. Znači ovdje vidimo obavezu namaza i obavezu zekata. Iz imetka koji daje Allah subhanahu wa ta'ala robu, da bude zahvalan na tome i da bi našao nagradu, treba da kako? Sirran wa alanija. U dijelu i kako? Da te niko ne vidi, da niko ne zna. I javno ne. I jedno i drugo. Zbog čega? Da ne bi neko rekao i pojmio da dijeliš imetak da bi... Znači, da imetak kad se dijeli tajno, da smo time dokazali da nam nije stalo da neko vidi. Tražimo Allahovo zadovoljstvo. Kad smo u stanju javno dijeliti, da isto tako tražimo Allahovo zadovoljstvo i to ćemo učiniti. Ali je teže javno biti iskren nego kad si sam. Jer na javnost, kad si na javnom mjestu, šetena više napada, šetan se upleće, ali onaj koji je iskreno vjerovanja, znači njemu ne smeta da javno i tajno. Min kabli, prije kad da udjeliš, da klanjaš namaz, i ti ja, min kabli je ti je jaumun labe i on fihi vala hilal. Prije nego što dođe dan kad neće biti trgovine, znači nećeš imati mogućnost zaraditi pa dati u sadaku i dati u hajer. Gotovo, završena trgovina. Niti prijateljstva, da se iskupiš, da neko posreduje prijatelj, ala, uradi mi to za... Ne, gotovo. Što si učinio,
Znači Allah upozorava na taj dan, da čovjek se pripremi da ne bi došao u poziciju, kad dođe tam da vidi da ne može više činiti, čini sad kad možeš. I Allah subhanahu wa ta'ala upućuje roba na vrijeme. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shams wal-qamara da'ibayn wa sakhkhara lakum al-layla wan-nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuh وَإِنْ تَوُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا إِنَّ اللَّهَ إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَارٌ الله سبحانه وتعالى الذي خلق السماوات والأرض وَيَسْتْوَرِيُ نَبَسَ يَزَمْلُ وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَا إِسْنَبَ سْبُسْتِيُ كِشُ بُدُ اشتراضي فَأَخْرَجَ بِهِ إِسْنُو مِزْوَدِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ od različitih plodova da bude vama opskrba, rizk od voća, od bilja, od svega da čovjek jede i pije, Allah subhanahu wa ta'ala je to dao vama, wasakhara lakum al-fulk, i dao da vam lađe plode, plove po moru njegovom odredbom. Allah dadne vjetar, nosi lađe. Da li ima vjetra, lađe nije. Sad kao imam, na, bilo nije bio motor, nije bio, stoji lađa. Ako vjetar ne krene, se ići, na. Allah pokrene vjetar. Subhanaka Rab. I ti usmjeravaš koli dok koda tebi godi. Ideš cilj. Da to nije... Da zahvalan čovjek bude na tome što Allah subhanaka. Vasahara lakum l'anhar. I dao vam i stvorio dan. Allah subhanaka dao sunce i dan i kretanje da ima svoje mjesto. Da dođe dan, da dođe noć. Vasahara lakum l'šemce. To da kod govori dan. Vasahara lakum. I stvorio vam sunce i mjesec. Koji se smjenjuju, imaju svoje ciklus kretanja, da čovjek ima period dan, period noći, to je sve od znakova, vasahara dao vam noć, poslije vasahara lakum lejla van nahar, stvorio vam i noć i dan, va atakum min kul, i daje vam sve ono što tražite, min kul ima sa'altumuh. Znači rob kad se obraća stvoritelju subhana, i moli ga iskreno, Allah subhanahu wa ta'ala čuje dobu i daziva se dovi onoga koji traži od njega. Jer čovjek, sve što mu treba na ovom svijetu od koga? Od Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači sve što čovjeku dolazi od potreba života, komu daje jelle še'nuhu. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi. Ako budete brojali Allahove blagodati, la tuhsuha. Nećete ih pobrojati. Toliko je Allah subhanahu wa ta'ala dao čovjeku, toliko da nema broja koji možeš da kažeš u blagodati Allah subhanahu wa ta'ala zahvalan na tome. Allah ističe svoje blagodati kako bi čovjek zahvalio, kako bi od robova koji su zahvalni. Innal insan, ali šta čovjek čini? La zalumun kafar. Nepravedan od robova. Neće. La hawla wa la quwwata illa billah. Sve te blagodati, da čovjek bude zahvalan, da Allahu subhanahu wa ta'ala, pa da mu Allah jalla še'nuhu veća još, ne zahvalan. Innal insana la zalumun kafar. Zaista je čovjek od onih koji su zulumčari, koji čine kufr, nijekaju te blagodati. Zala sačuva toga. Jer zulum i nepravda prema Allahu subhanahu od robova je vidljiva. Da su ljudi nezahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala, da na svim blagodatima koje mi da nisu zadovoljni, traže nešto drugo, traže treće. I niču te blagodati koje su na svakom koraku, dan, noć, sunce, mjesec, ha? Ko razmišlja o tom pa da bude zahvalan, skoristi dan i noć u hajr. A to su Allahove blagodati. Wa idh qala Ibrahim, rabbi ij'al hada al-balada aminan wajnubni wabaniya an na'buda al-asnam. I kad je rekao Ibrahim alejhi salatu vesselam, gospodaru moj, rabbi ij'al hada al-balad, ovo mjesto, wa huwa Mekka, učini kako? Amina, sigurno, mjestom spokoja, smira, sigurnosti, wajnubni wa baniya,
أن نعبد الأصنام i udalji mene i moje sinove čega, da robuju kipove. Sačuvaj mene od toga da imam krivo vjerovanje. Ne tražim od kipa. A? Ovaj ajet udara na osobu koja stoji ispod kipa tu u katedrali. Ne da ideš da tražiš od kipa, nego da moliš jednog Allaha subhana en na'bud al-asnam rabbi innahun adlalna kathira minan nas. Zaista ti kipovi i idoli su mnoge odvojili od upute. Znači većina ljudi, ti kipovi su bili uzrokom zabude. Kao što nije slučaj. Pa su samo predmeti, to su ono, lala, vi se obraćajte, nemo kaj mogu. Znači ti kipovi odvode čistog vjerovanja, obraćanja Allahu subhana. Fa men tebi'ani fa innahu minni. Pa onaj ko me bude slijedio, ne od mene. Znači, Ibrahim alejhi selam, onaj ko bude slijedio u robovanju Allahu jedno, da je na uputi. Men tebijani fa innahu minni, wa men asani, a onaj ko mi bude nepokoran, fa innaka ghafurur rahim. Završava, zaista si ti gospodar subhanahu ta'ala, onaj koji oprašta, koji si milost. Kome će Allah svoj oprostiti, kome neće, koga će uputiti? Znači Allahova milost je na tu, ali čovjek, znači koji luta, koji je u zablode, naše je da upozorimo na to, da ukažemo na najljepši način. Allah oprašta kome hoće, smiluje se kome hoće. Na nama nije da mu nametnemo da prihvati ovo ili Rabbana inni eskentu min zurrijeti bi vadin gajri dizer in inda bejtike al muharram. Rabbana li ukimu salah. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. غسبدار نش إني زيست سميا نستاني od svog poroda u dolini u kojoj nema plodova po tvoje kuće svete. Rabbana zašto? Li uqimu salat, da namaz obavlja. Faj'al afida, i učini jednu skupinu minan nas tahwi ilayhi, da teži da dođe tu. To su mu'mini, vjernici, žele da odu Meku, da posjete Kjabu. U srcu vjernika se probudi taj osjećaj da želi da bude tu, da napije se zemzem, a? Ya rab as-samaat tahwi ilayhi وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ i obskrbih i od plodova لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ ne bih bih zahval. Sad dođeš u Meku, ja Rabbi, nema ploda kog nema, okolo kamenje. Dova Ibrahim a.s. Znači da imaju blagodati koji im djelje ženu poslao, da bi šta tu učinili? Da tu ibadet čine. Namaz kod Kabe, tavaf, ibadet, dova, a? A plodovi dolaze brodovima sa svih krajeva svijeta. La al dovab u Kabuljana, da ne ideš ti tamo, Kaba je središte. To dokazuje kako dunjalučke blagodati i pokret njihov na određen način nisu vrijedne ibadeta. Znači svih krajeva moraju brodovi se pokrenuti da tu dođu. Allahu imam rob. Odredi, ali da bude odredište. Da bude sporedno to, a da bude temelj i da je to na kraju centrala se. Da svi ljudi sa svih krajeva pravedno dođu, da isti razmak i daljina. Mudrost vola stvoritelja subhane u svemu, onoga ko hoće da razmišlja i gleda. I zato u događajima Ibrahima a.s. Znači vidimo ibret i pouku. Rabbana innaka ta'lamu ma nuhfi wa ma nu'lin wa ma yahfa ala Allahi min shay'in fil ardi wa la fis samaa. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Gospodaru, ti znaš ono što mi krijemo i ono što javno ispoljava. Rabbana inneke ta'ala, zaista ti znaš. Znači to što mi krijemo u sebi od nečega što drugi ne znaju i ono što javno pokazujemo,
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Njemu nije skriveno Allahu subhanahu wa ta'ala ništa u nebesima i na zemlji. Ništa mu nije skriveno. Koja veličina stvoritelja subhanahu? I zar ne tako da čovjek bude sve što robovi čine javno i tajno, on zna za to. Alhamdulillah, zahvala Allah. Koji je šta? Vahab Ali, koji mi je dao u starosti Ismail alejhi salatu vesselam, i Ishak, koji mu je dao, znači, djecu i porod. Ismail alejhi salatu vesselam, Ishak alejhi salatu vesselam, inna rabbi la sami'u du'a, zaista moj gospodar je onaj koji čuje. Jer je molio Allaha subhanahu wa ta'ala u starosti da ne porodi. Allah se odazvao i ukabulio. Šta dova? To je dova al silahul mu'min. Oružje vjernika najjače. Čvrst iman, čisto ubjeđenje. I dova Allahu subhanahu koji čuje svog roba. Inna rabbi la sami'u du'a. Zaista moj gospodar čuje dovu. To Allah subhane nije zadovoljan od roba da ga ne moli. Sržba Allaha na roba kojim se ne obraća. Zato je obaveza moliti Allaha subhane. Rabbi dž'alni mukima salati wa min zurrijati. Gospodaru moj, učini me od oni koji ispravno i dosljedno namaz obavlja. I kamati salat znači obaviti namaz onako kako Allah zadovoljan sa svim ruknovima i vađima. Namaz da bude primljen se zove iqamati salam. Wa min zurrijeti i od poroda mu. Rabbana wa taqabbal dua. Gospodaru primi dovu. Rabbi gfirli wa li walidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. Gospodaru moj, gospodaru naš, oprosti meni i roditeljima moji i vjernicima na dan obraćan. Allahumma amin. Allahumma ufir lana wal qur'an. Allah prosti nama, wa li azvajina, wa abaina, wa ummahatina, wa durrijatina, wa jami'a al-mu'minina wal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji oprašta. Zato obraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala i traženje istighfara je od najboljih djela. Da čovjek traži stvoritelja oprost. Istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alehi salatu wa salam, u jednom medlisu znao 70 puta tražiti stifar. Gdje su robovi koji greše, koji su toliko nepokorni, koliko puta spomenu, koliko mole Allah za oprost, provode godine na spomenu stvoritelja od La hawla wa la quwwata illa billah. I onda se nada Allahove milosti. Da? Takav nekakav srtbu, ja rabu, da se ne pokaje. Jer nema ranije na blagodatima koje Allah subhanahu wa ta'ala mu dao, nezahvalan. To molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na uputi. Ovakvim medlisima i sjelima probudi osjećaj za pravi put. Da nam srca na uputi spoji, vrati čovjeka na stazu istinskog vjerovanja. Kako bi na sudnji dan došao, da njegov ibadet i dobra djela budu primljena. Oprosti slabosti i neznanje, poduči nas onome što Allah subhanahu voli. Da inša Allah očistive ulice i grad od kufra i od sirka.